U Beogradu počinje tradicionalna novogodišnja manifestacija Beogradska zima, tokom koje će u decembru i januaru biti organizovani raznovrsni sadržaji za sve uzraste. Organizatori najavljuju najbogatiji program do sada i ističu da će manifestacija i ove godine imati humanitarni karakter. Trg otvorenog srca u centru grada, trg bajki za najmlađe, brojni koncerti, predstave, spektakli samo su dio programa Beogradske zime. U susret dočeku nove godine biće održani koncerti Van Gogha, Zane, Željka Samardžića, Ortodoks Kelca i grupe Ničim izazvan, a u novogodišnjoj noći ispred Skupštine Srbije nastupit će Aca Lukas, Balkanika i Riblja čorba. Organizatori se nadaju da će raznovrstan program privući mnoge goste iz regiona i tako zaključiti godinu koja je za turizam grada bila rekordna. Sjajna manifestacija u sjajnom trenutku, pravi potez za naš grad sa ciljem da što veći broj turista, što veći broj gostiju Beograda dođe, a na kraju krajeva da naši sugrađani na pravi način dočekaju novu 2018. godinu. Beogradska zima obuhvatit će i brojne novitete, kao što su bal za penzionere i park budućnosti na Beogradskom sajmu, jedan od najvećih projekata ove vrste u Evropi. Predstavljaće skup internacionalnih, kako se to danas moderno zove, influencera, youtubera, gejmera i tako dalje. To je jedan svet koji je danas zaista u vrhu aktuelnosti kada su u pitanju najmlađi. Od 4. do 28. januara prvi put će ispred Hrama Svetog Save biti postavljeno božićno seoce sa brojnim i raznovrsnim sadržajima. Biće raspevana jelka, biće također jedna velika bina gdje će od folklora, od raznih izvođača do dece sa posebnim potrebama, fijakera, od raznih događaja, stvarno nešto novo. Za potpuni ugođaj tokom Beogradske zime biće otvorena i 4 klizališta, a organizatori očekuju veliku posjećenost manifestacije i dobru zabavu.